Zdravo. Zdravo. Završavate li danas? Gotovo. Bravo, bemaj se drug. Kako je? Do... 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 Sad ćeš malo. Odiš. Finiširati. A ovi trotoar? Trotoar? Znali se i rade se i oni. Svaka čast. Ne, ne, lepo će me, lepo. Lepo je spalo. Dobro se tada. Dobro, malo ga dugo. Eto. A gore kad idete na... Kude? Rasovci i tamo. Aj, tamo se ide. Kad? Ovih dana. Ovih se sa reći. Odakle si? Iz Babušnje. A! Da. Komšija? Da. Super. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala, ljudi. Vrećina. Hvala. Tako je posao. Jesu. Uuu, odlično. Mnogo lepo. Izvorci, gotovo. A? Bravo. Ajde, sudar da ne bude. Ništa bez vodu nema.